Lars Gunnar Wegemark je gost CD-a uživo. Poštovani gledaoci, on je ambasador, prvi Evropljanin u Bosni i Hercegovini. Dobro večer, gospodine Wegemark. Dobri večer. Milion tema, ali nažalost moramo da počnemo sa vašom domovinom. Gospodin Wegemark je švedski, iz Göteborga, ali u Štokholmu, u tako mirnoj državi danas terorizam, kako potpuno neočekivano. Vaša reakcija na to sve? Ne, zaista strašno. Zapravo pokazuje koliko je svaki grad i zemlja ranjiva na terorističke napade, da jednostavno niko nije imun. Ja ne znam zaista pojedinosti samog napada, da li je riječ o napadu pojedinca ili eventualno neke grupe. Postoji naravno mogućnosti da je ovo replicirani neki napad koji smo već vidjeli u nekim drugim gradovima Evrope gdje se vozilom pregazi ljudi u gomili. Žao mi je, ja znam naravno tačnu i lokaciju u Štokholmu, znam i da mnogi ljudi iz Bosne i Hercegovine jako dobro poznaju Švedsku. Mislim, to je sami centar grada. Ja sam radio tu u ministarstvu na 100 metara od tog mjesta. A, nažalost, priča je o tome, to sam već rekao u najavi, da se radi o jednoj nevjerovatno uređenoj državi u kojoj su svi socijalni problemi i problemi, to Bosanci najbolje znaju, problemi izbjeglica. Nevjerojatno brzo rješavanje, rješavaju se vrlo efikasno i to. Šta može da bude cilj da se baš tako, kako bih rekao, jedna od najmirnijih, najkulturnijih, najbolje socijalno uređenih država napadne? Pa rekao bih da je cilj svakog terorističkog napada, pod uslovom da je ovdje riječ o terorističkom napadu, zapravo strah, izazivanje, nesigurnosti, zapravo da pokaže da su svi podjednako ranjivi, da svako društvo, sigurnosni sektor, policijske snage vas ne mogu zaštititi od nasilja. Teror. So it's terror. Sijanje straha, poštovani gledalci. Da. Dakle, trebao sam da počnemo, to je novija vijest, nažalost, sa pričom o tome da je Amerika napala, tako da uprostimo Siriju, odnosno vojne baze Asadove. I sada nas to sve zanima i u globalnom kontekstu i u kontekstu koliko takve situacije mogu da budu globalno opasne, da li je to treći svjetski rat, to ko zna, ali koliko je to opasno po Bosnu i Hercegovini i po nas, to odvlačenje pažnje, od ono malo pažnje koliko samo naša zemlja ima od svijeta. No, loše je za svakoga ako dođe do povećanja tenzija, pogotovo između nuklearnih sila Rusije i SAD-a. Naravno, oni su još uvijek te super sile u smislu posjedovanja nuklearnog naoružanja, a istovremeno imali ste upotrebu hemijskog naoružanja protiv vlastitih građana i ljudi, što je zaista težak jedan oblik kršenja međunarodnog prava i konvencije o zabrani korištenja hemijskog naoružanja koju su eto gotovo sve, ako ne sve zemlje ratificirale i godinama se već provodile i primjenjivala. Međutim, u prošlosti je bilo nekih navoda o sličnim dešavanjima, da je Asadov režim koristio hemijsko naoružanje protiv svojih građana i evo opet prije koji dan. Tako da definitivno veza postoji, ali nadam se da će ovo ostati izolirani slučaj, da neće biti dalje eskalacije. Treba uvijek misliti na civile i na te ljude u Siriji koji su zaista ostali zarobljeni u ovom jednom užasnom sukobu, već, ja mislim, četvrta godina, milion izbjeglica i svim posljedicama koje je to imalo evo na nas ovdje u Evropi. Da, sve smo to prošli. Vaša država je pomagala preko 120.000 Bosanaca i Hercegovaca, pošto nekad oci živi u Švedskoj, za vas koji ne znate, u Skandinaviji, ide oko gotovo 200.000. Htio sam da nije bilo rata i terorizma danas da počnem priču ovako direktnim pitanjem. Zašto Evropa, ove naše domaće lidere, koji očigledno neće u Evropu, nekako ne eliminiše sa tog evropskog puta? 26 godina smo stalno u istom problemu. Narodi i građani hoće u Evropu, ali vlast to ne da. Komplikuje, odugovlači, zaustavlja, prekida. Jeste li vi siti njih, koliko smo mi siti njih?
Mene nije bilo na ovim prostorima nekih 20 godina. Bio sam uoči rata i početkom rata i tada sam i napustio ove prostore. Mislio sam da se nikada neću vratiti. Vjerujte, nisam nešto bilo ni zainteresiran, ali evo vratio sam se. Evo, baš danas mi je tačno 2 godine od kako sam došao u Bosnu i Hercegovinu. 7. aprila sam eto sletio u Sarajevo. Sjećam se, neki je manji snijeg bio i dosta toga se izdešavalo i u ove protekle 2 dekade. Generalno, nažalost, ja bih rekao, jako puno vremena ste izgubili kao zemlja kada govorimo o evropskom putu, ali istovremeno sam ohrabljen da ste u preko nekih godinu i nešto uspjeli podnijeti aplikaciju za članstvo. Mi sa svoje strane smo pozitivno odgovorili i također smo spremni da aktivno radimo sa vama, ne samo sa vašim liderima, već sa svima vama kao zemljom. Mi često u CDU to tvrdimo, da u Evropu naidemo upravo zbog lidera, bez obzira ko su, pa čak podostani iz opozicije, pa oni koji su iz opozicije povremeno u vlasti. Dakle, mislim na gotovo kompletan politički establishment koji se smjenjuje. Zato što ako krenemo u Evropu snažno, odlučno po pravilima, po spisku Evrope, oni će biti prva žrtva tog puta. Upravo oni koji vladaju. I mislim da ponekad Evropa zaista, siguran sam da vi da, ali da Evropa, ta administracija, ne razumije upravo to. Da su njima ne idu u Evropu, jer ako mi odemo u Evropu kao država, kao narodi građani, oni vrlo vjerovatno većina odošu u zatvor. Pa ne, nisam siguran da bi se baš u potpunosti složio sa vama. Ako pogledate neke istorije, why? Imate neke zemlje članice koje su dobro integrisane, a nekada su bile diktature, vojne, tipa Španija, ili imali ste hunte, režime, različite, 8 ili 9 zemalja članica koje su bile dio nekadašnjeg sovjetskog bloka ili satelitske zemlje. Ali njihovi tadašnji lideri nisu ostali u tim zemljama, na čelu tih država, kada su one ušli u Europu. Pa imali ste i vi jednu smjenu, ipak nakon rata. Značajan dio njih je procesuiran pred Haškim tribunalom, dosta ih je preminulo među vremenu. Jedan od razloga zašto se ja nisam htio vratiti na ove prostore je zato što sam mislio da je značajan broj oni koji su direktno zapravo učestvovali u ratu još bio na sceni. Mislio sam da s njima jednostavno ne mogu ni raditi. Da tako kažem, bile oni koji su nekako imali još uvijek krvavih ruku, a još uvijek su bili na vlasti. Međutim, tu su neka druga pitanja, poput korupcije. Da, ovo su li ratni kriminalci, ovo su mirnodopski kriminalci, da tako da kažem. Većina. Jeste, ali da bi rješavali to pitanje, treba vam snažnije pravosuđe, treba vam ona vladavina prava, što je sve istovremeno dio reformske agende. Dosta posla urađeno, ali ne bih istovremeno ni podcjenjivao ono što jeste urađeno u međuvremenu. Ja sam zaista imao priliku više puta da se sastanem sa vašim pravosuđem i predstavnicima sudova i tužilaštava. Ima ljudi koji zaista pokušavaju da rade svoj posao na pravi način, ali dosta ima političkih uplitanja i mi smo svjesni toga. Zašto ne pomognete pravosuđu? Znamo da tamo ima ljudi časni, možda su i većina, ali su pod političkim pritiskom, dolaze ovdje u živu program. O tome su vrlo otvoreno, direktno govorili. Zašto se barem taj stup društva, mislim da je u ovom momentu za našu državu najvažniji, zašto se ne pomogne evropskim sredstvima, zakonima, pravilima, političkom akcijom? Pa mi zapravo jako puno i radimo već sa vašim pravosuđem. Podržavamo ih i to u milionskim iznosima eura koji su osigurani za podršku. Sarađujemo sa Visokim sudskim tužilačkim vijećem. Dakle, pokušavamo da radimo na jačanju nezavisnosti pravosuđa. Pa imali ste policijsku misiju EUPM godinama ovdje u Bosni i Hercegovini koji je radio na reformi policije. Ne znači da su te aktivnosti riješile probleme i u krajnjem slučaju ne možemo mi rješavati probleme. Vi ih morate rješavati. Ja znam da ima mnogo oni koji se protive političkim utjecajima, korupciji, pogotovo u pravosuđu, ali i u drugim sferama društva.
Ono što je važno je da građani dignu svoj glas i da postoje odgovarajući mehanizmi koji će osigurati vladavinu prava. Ovo je jedan proces koji je kontinuiran. Nismo ni mi u Evropskoj uniji potpuno eliminisali korupciju, ali smo osigurali određene okvire, tako da one zemlje koje su imale ozbiljnih problema u smislu suočavanja sa korupcijom, poput nekih naših skorijih članica tipa Rumunije i velike demonstracije koje su bili tamo skorija, kažem, iako je 10 godina u Evropskoj uniji, evo Hrvatska 3 godine, da li su potpuno ste iskorijenile korupciju? Nisu. Ja mislim da nisu. I u Švedskoj ćete naći neke slučajeve korupcije, ali ono što je važno... Ima Šveđana koji to... Imamo. Imate. A kada ih ulovite, što im uradite? Pa ti ljudi se procesuiraju i sankcionišu. Kazali ste da je to na građanima, da bi trebalo da dignu glas, to mi govorimo stalno. Beograd je ovih dana aktuelan, to je nevjerovatna medijska tišina, o tome ćemo ubrzo u CD-u, poštovani gledalci. Umjesto projekta Beograd na vodi, imamo projekat Beograd na nogama. Mladi ljudi, studenti, očigledno bez političke pozadine, nema da unutra svašta ima. Uvijek je taj Beograd prvi skakao na noge, pa prvi taj građanski, ta građanska Srbija. Pa dobijala po glavi. Ko skoči na noge, dobije po glavi. Kako to procjenjujete? Da li je moguća takva jedno mirno balkansko proleće tamo u zemljama koje imaju problema? Mislim da je vrlo važno da ono što nazivamo civilnim društvom, da ljudi zastupaju stavove i ono u što vjeruju. Ja bih rekao, u ovoj zemlji postoji jedan strah, da se građani plaše šta bi se moglo desiti ako se pokrenu neke demonstracije. Naravno da idealno se trebaju na drugi način tražiti rješenja, ali nekada možda trebate i na miran način osigurati da se vaš glas čuje. Mi smo prije ovog intervjua razgovarali o nekim dešavanjima u Beogradu 1991. kada sam ja bio upravo tamo i kada su se dešavale one demonstracije Vuk Drašković i tako dalje. Ko zna kako bi izgledala istorija da je cijeli taj pokret možda na neki drugi način zaživio. Ljude ne treba podcjenjivati, ne treba građane podcjenjivati, tako barem ja vjerujem. Ne treba ih podcjenjivati, ali su sami ste kazali, to ste super i tačno definisali. Strah da ne bude rata, strah da demonstracije ne odu, ne prizivamo ih, ali govorimo o njima, da demonstracije ne odu u pogrešnom pravcu, da ne bude paljevine, da to ne bude tako kako je do sada pismenom, kulturnom, snažno, vrlo jasno u Beogradu. Pod strahom su i građani i narodi. Politika prepada svoje narode drugim narodima. Politika prepada građane. Građani su sami isprepadani, istraumirani. Kako se demokratski liječi strah? Izbija strah. Dvije su gotovo psihološke karakteristike u Bosni i Hercegovini. Jedan je strah, strah šta bi se moglo desiti, strah da bi ponovo moglo doći do rata, iako ja lično ne vjerujem da je to neka opcija. A s druge strane, zaista jedno duboko nepovjerenje između različitih grupa, nacionalnih, političkih lidera, političkih stranaka, da uvijek ima neki drugi razlog u pozadini, neka teorija zavjere koja je prisutna. Moram reći, ponekad i mi kao međunarodna zajednica budemo uvučeni u cijelu tu problematiku povjerenja ili nedostatka povjerenja, ali ja mislim da barem mi kao Evropska unija, jer sam ja predstavnik Evropske unije u Bosni i Hercegovini, moramo ostati fokusirani na ono za što smo mi odgovorni i koliko mi možemo uraditi da ova zemlja ostane na svom evropskom putu. Vi ste zaista važnu odluku donijeli kada ste podnijeli aplikaciju za članstvo u Bosni i Hercegovini i učestvujete zaista u značajnom broju reformi koje su u toku. Ja znam da su one istovremeno i bolne i znam da mnogi ne vide rezultate tih reformi, ali ja nemam sumnje da će one donijeti svoje rezultate. Mi zapravo govorimo o jednoj cjelokupnoj transformaciji cijelog društva. A ta transformacija će ići postepeno i ona će sigurno urušiti postojeći status, ovaj status jednog statusa quo, u kojem nema pridruživanja Evropskoj uniji, to znamo. Za neko ne znaju, poštovani gledaoci, ambasador Vigi Makirako, neobičan diplomata, klasični, ali evropski diplomata, dosta je u akciji. Prošle sedmice imao sastanke sa svim liderima, dakle, kontaktira,
najviše rangiran predstavnik Evropske unije ovdje. I zato smo ga izvali. Znači, ne zovemo diplomate vrlo rijetko u CD, zbog tako uopštenih odgovora diplomatskih, vas zovemo zbog te direktnosti. Sad direktno pitanje. Evropska unija nešto radi ovdje. Vi radite, ali govorim i o tom briselskom aparatu. Često to bude samo kao protokol. Vrpca gore na most, Svilaj, ovdje posjete, Mogherinijeva, dolazi ovdje, Han, prisutni su. Međutim, narod nekako čeka odlučniju vašu akciju prema našim vlastima. S druge strane, imamo Ameriku koja je nekako po strani, sa strane, a mnoge oči su odavde uprte u Ameriku, čekamo neku akciju od nje. I treća strana, Rusija, koja je veoma aktivna, prisutna u regionu, u Srbiji, pa čak u RS-u, pa čak do priča da će otvoriti humanitarnu, koja može preći u vojnu bazu u Banja Luci. To su tri politike. Dakle, Evropska koja nešto pokušava radi, ali više onako administrativno, Američka koju ja uglavnom šuti, čekam nešto da napravim, ali da imale sankcije prema Dodiku, ali nešto aktivnije, i Rusku koja je tu. Well, I don't think our goals are that objectives as international community. Naši ciljevi kao međunarodne zajednice, ako govorimo o Evropskoj uniji, SAD-u, pa čak i Rusiji, ja barem volim da mislim da niko ne želi da vide nestabilnost na ovim prostorima u ovoj zemlji, da imamo ipak Dejtonski mirovni sporazum i da i svi su na neki način, ova ili onaj, strane u tom sporazumu, uključujući vaše susjedne zemlje, Srbiju, Hrvatsku. Dobro, govorili ste i Rusiju, SAD-u, naravno, Evropskoj uniji, ali morate imati na umu da je Hrvatska sada članica Evropske unije, ali ima opet svoju specifičnu politiku kada je riječ o Bosni i Hercegovini. Srbija ovdje isto tako igra značajnu ulogu, ali na ovo pitanje možda treba gledati iz jedne regionalne perspektive. Nestabilnost ovdje, nestabilnost na Kosovu, u bivšoj Jugoslavenskoj republici, Makedoniji ili bilo gdje drugo u regionu, dovelo bi i dovodi do tenzija i ovdje. To je očigledno. Aleksandar Vučić u prvom intervju nakon pobjede na predsjedničkim izborima kaže da je sve okej, ali da je samo Bosna i Hercegovina bure baruta. Zašto je samo BH bure baruta? Nisam siguran da bi se složio sa izabranim predsjednikom Vučićem da je samo Bosna i Hercegovina ta koja ima rizik ili predstavlja neku prijetnju stabilnosti u regionu u cijelosti. Zapravo bih rekao da Bosna i Hercegovina unatoč određenim poteškoćama koje ima i određenim tenzijama ipak uspjeva i dosta dobro. Po mom mišljenju, nekada su ove krize malo preuveličane i pretjerane, iako se čini da stalno upadate iz jedne krize u drugu, bilo da je to referendum, dan RS-a, revizija presude Međunarodnog suda. Znači, jako puno političke energije i pažnje odlazi na ta pitanja. Mi, naravno, svi se unervozimo i zabrinemo šta će se desiti, kako će biti ishodi, a to generalno nije dobro za imidž Bosne i Hercegovine. To se onda percipira kao jedno rizično područje. Međutim, kada ste ovdje u Sarajevu i u zemlji generalno, ja se zaista trudim da obilazim i druga mjesta, nemate taj osjećaj da će se ova zemlja eventualno raspasti. Ne kažem ja da rizike treba zanemariti, ali budućnost ove zemlje je u Evropskoj uniji. Kao što je vaš poznati pjevač Dino Merlin rekao, sinoć, vrijeme je da satove podesimo na evropsko vrijeme. I to podešavanje sata, podešavanje vremena podrazumijeva zaista jednu cjelovitu transformaciju. A opet, sa druge strane, mi vam samo možemo reći šta je ono što trebate da uradite, da ispunite uslove da postanete kandidat, odnosno da se u konačnici pridružite Evropskoj uniji. Neće biti oni neki kratica, a mi smo spremni da vam pomognemo na tom putu. Naravno, svjesni smo da ova zemlja ima svoje specifičnosti, dosta je jedinstvena po svom uređenju, ali samim time možda je još i važnije nego bilo kojoj drugoj zemlji da ova zemlja postane dio nečeg većeg, negdje gdje imate zajedničke standarde, negdje gdje nemate stalne rasprave oko toga šta je čija nadležnost. Mi
u Evropskoj uniji. Imate jednostavno zajedničke nadležnosti gdje sve zemlje članice moraju poštivati taj princip. Ako neka eventualno zemlja članica ima sumnje oko nadležnosti, kao što je to recimo bio slučaj sada sa Velikom Britanijom, jako je teško onda da ostanete i dalje u članstvu. Rekao ste, neće biti kratica za Bosnu i Hercegovinu na putu za Evropsku uniju. Neće biti. Zar nije u interesu Evropske unije da to ipak malo puš, da malo pogura naš ulazak? Mislim da ponovo morate i ovo pitanje gledati iz regionalne perspektive. Bosna i Hercegovina ne smije zaostati za svojim susjedima. Hrvatska je dakle već članica, Srbija napreduje, jel, ide u pravom smjeru, iako je to nekad korak nazad, dva naprijed. Crna Gora dosta brzo napreduje, pa čak i Albanija je napravila dosta napretka u proteklim godinama. Pa bih rekao, ipak to treba gledati iz jedne regionalne perspektive. Nije moje da ja odlučujem o tome kako će to u konačnici izgledati, ali znate da radimo jako puno i na regionalnoj saradnji. Vidjeli ste i sastanak skorašnji na regionalnoj razini između premijera koji su govorili o eventualno nekom zajedničkom tržištu ili carinskoj uniji. I to je jedan od interesantnih načina da osigurate međusobnu saradnju u mjeri u kojoj je to moguće, jel, kao jedna grupa zemalja, i svi će uživati pogodnosti toga, a eventualno ti procesi mogu i ubrzati integracije, cijeli proces integracije. Nakon tog skupa premijera ovdje u Sarajevu, bili su dosta direktni i jasni u izjavama. Mi smo ovako zaključili, a Vučić je to detaljno objasnio, od tih zemalja regiona koje nisu u Evropskoj uniji, dakle to je ovaj ostatak bivše Jugoslavije plus Albanija, se pravi, zovemo se Zapadni Balkan. Od tog Zapadnog Balkana se kao pravi istočno predgrađe Evrope. Nekako smo kao zajedničko tržište, kao neka ekonomska zajednica regionalna. I to znači da smo u nekoj zajedničkoj predfazi i kao tržište i kao skup zemalja i kao Zapadni Balkan, u nekoj fazi čekanja da možda kolektivno uđemo u Evropsku uniju. Dok ne uđemo, da li to zaista tako izgleda? Da. U tom čekanju ćemo biti zajedničko tržište, imat ćemo bolju saradnju, ukidanje carina, možda poreza, nečega i tako dalje. Da li je to ta postavka? Dakle, nije to sad neka čekaonca gdje ćete vi pasivno. Dešava se nešto tamo, da, u redu, ali zemlje koje su već postale članice zapravo tvrde da najvažniji dio procesa je bilo ono što se dešavalo prije samog pridruživanja. Najlakše je promjene osigurati dok težite, jel, da postanete članica. A kad postanete članica, onda je to malo teže. I evo, najiskrenije, mislim da čak i u nekim našim zemljama člancama možda bi trebali malo da razmisle kako bi izgledalo da su oni sada u procesu pridruživanja i kako bi se ponašale. Čini mi se da njihovo ponašanje čak ni odgovara našim standardima. Uglavnom, šta god da bude ta situacija, ne bi trebala da se percipira kao statična, gdje je Bosna i Hercegovina, dakle, ili u tome ili nije u tome. Jednostavno, riječ je o procesu. Ja znam da to zvuči kao kliše, ali vjerujte da nije. Stvari se moraju na taj način mijenjati. Ako dođe do blokada, ako dođe do usporavanja, uvijek će se pojaviti neka detalj, tipa ove akcize. To pitanje akciza je toliko mali dio jedne šire slike i nije najvažnije pitanje za priključivanje u Evropskoj uniji, ali svaki korak vam je istovremeno bitan i ne možete izbjeći neke stvari ili, kažem, naći neke prečice. Ali ste vi te akcize izgurali. On je, poštovani Gadovac, je bio vrlo aktivan u tom guranju akciza. Znači, to je palo u parlamentu. Pa je akcija obnovljena, pa je vijeće ministara dao nešto kao novi prijedlog, pa je onda u Domu naroda, pa se to vraća ponovo u parlament. Ima, ne budite neskromni, to je možda dobro za evropski put, a možda nije dobro za nečije novčanike. Ali da je to ipak bila u velikoj mjeri i vaša diplomatska akcija. Da ste ipak nešto izgurali. Dakle, dokaz za naše pitanje i neke tvrdnje da pod pritiskom, najčešće koristimo to riječ, puš, pogurati, da Evropa može da pogura
našu zemlju i lidere na tom putu. Taj primjer, primjer akciza. No, I agree with you, Sena. I think from time to dobro, time. Dobro, bi se složio sa vama, Sena, da s vremena na vrijeme čini se da vam treba dosta tog pritiska da se neke stvari ali poguraju, ali opet nije na nama, o tome odlučuju vaši izabrani predstavnici u parlamentu ili politički lideri. Mi možemo samo pojasniti koji su efekti, eventualno koje su posljedice. Jedan dio ovih, jedan aspekt reforme bi trebao bi da bude unapređenje privrede, više radnih mjesta, smanjenje putovanja i vremena koje vam je potrebno iz jednog dijela zemlje u drugu. Ja vrlo često idem do Tuzle iz Sarajeva jer odatle letim za svoj rodni Göteborg i ta cesta jednostavno nije dobra. Tuzla, Göteborg. Da, ali možda neki novi koridor. Razmisliti o tome. But of course, just like when you go to the bank and take a loan, ali to vam isto kao kad odete u banku i tražite kredit, morate imati jedan dio svojih sredstava koji ulažete. I to je zapravo suština cijele priče o akcizama. Mi kao Evropska unija, zahvaljujući strategiji u sektoru transporta koju ste usvojili prošle godine, mi smo na raspolaganju da vam osiguramo bespovratna sredstva, dakle grantove za izradu studija izvodljivosti, tenderske dokumentacije itd. Imao sam zaista niz razgovora sa vašim političarima i parlamentarcima. Jako puno smo razgovarali o načinu utroška tih sredstava, koje je zapravo najvažnije pitanje. A to nas vraća ponovo na ono pitanje povjerenja. Ljudi nemaju povjerenja. Ako će plaćati više za gorivo, hoće li oni zaista uživati pogodnosti, hoće li koristiti te ceste, ali ne vjerujete zapravo da li će se trošiti. 15 feninga zaista otići 10 u entitetske, 5 za državne putave, 5 za regionalne. Hoće li zaista otići to? Hoće li otići 15 feninga tamo gdje trebaju i odakle se prave putevi? Mi da nismo vjerovali da će utrošak sastava biti odgovarajući, ne bi ga nikad ni podržavali. Mi zaista ne bi ulagali sa svoje strane sredstva. Ja sam odgovoran za sredstva poreskih obveznika Evropske unije i to nisu krediti. Ja govorim o gotovinskim bespovratnim sredstvima koji osiguravamo. Pored toga su EBRD tu, Evropska investicijska banka sa kreditima koji zaista ne bi ulagali ili davali novac za nešto što je sumnjivo ili koruptivno. Govorimo o zaista transparentnim procesima. Međutim, ja istovremeno ne vidim koja je alternativa. Ako želite da unaprijedite infrastrukturu Bosne i Hercegovine, ne samo ceste, tu su i bolji aerodromi, magistralni putevi, radna mjesta. Ponovo nas to vraća na reforme. To je bila njihova suština. Stvoriti radna mjesta i nekako se izgubila ta perspektiva. Možda mi i vi, ali jer ipak ovo nešto što vama pripada kao reformska agenda. Možda nismo to dovoljno promovirali, možda nismo dovoljno pojasnili ljudima. Vide se neka unapređenja, povećana stopa privrednog rasta. Međutim, građani to ne osjete još. Za kraj, razgovarate sa liderima. Sami ste nabrali nekoliko slučajeva, afera, događaja, situacija. Koje politika diktira? Sigurno ste upratili da to politika namjerno radi. Šta god da je, šta god misli neko od gledalaca, ali sve te priče sa vrha, ovaj problem, reforma policije, aprilski paketi, prudovi, revizije, akcize, sve to politika gura odozgo, mi to usisavamo i mediji i građani, od toga pravimo problem, nervozu između sebe, svađu, a oni tako lakše vladaju. Znači, manipulacija je ovo, a ne vlast. Well, I don't know if it's deliberate manipulation all the time, but I think that the political culture is very crisis oriented, and as you say, you u zemlji vam je izrazito orijentirana na krize. Čini se da je političarima mnogo ugodnije da pričaju o krizama, o ustavno-pravnim pitanjima i drugim stvarima umjesto onih
stvari koje su građanima najbitniji, a to su prije svega radna mjesta, ako će već ostajati u BiH, ne napuštati ovu zemlju. Mi smo svjesni svega toga i vi ste isto tako svjesni. Možda jedini način je da radimo zajedno još i više, još i snažnije, da stvaramo bolje prilike. Svako je ovdje je zabrinut kao i u drugoj zemlji sa obrazovanjem, sektorom sigurnosti, da želi se osjećati bezbjedno, da znaju da im se neće ništa desiti ni njima, ni njihovim porodicama. To su ona prava pitanja i ključna pitanja i ja zaista vjerujem da zapravo bi političari trebali više o tome da pričaju. Nekada se osjetim malo jednoj nezgodnoj poziciji da se nađem kad mi smo ti koji pričaju više šta treba ova zemlja da uradi. Dobro, meni ne smeta, meni je zadovoljstvo, meni ovo je više od posla. Meni je ovo zaista ovdje zapravo se tiče budućnosti ove zemlje. Rekao sam da tamo 90-ih, mislio sam se nikada neću vratiti na ove prostore, ali sam se vratio i evo, zaista kao ispred Evropske unije, uvjeravam vas, mi smo tu, tu smo za vas i uz vas i ne idemo nigdje. Koliko god da vremena treba, iako ima usporavanja i nazadka, mi ćemo nastaviti raditi. Zaista ne treba se izgubiti ova postignuta dinamika. Sljedeća godina vam je izborna. Vidjeli smo prošle godine lokalne izbore koji su najmanje 6 mjeseci usporili sve procese. Ako opet upadnete u takvu jednu situaciju zastoja, bit ćete opet 6 mjeseci ili koliko već koje ćete izgubiti, u to ćete se onda približiti i izborima i ponovo će neke nove krize nastupiti, izmišljene ili ne. Već čujete sada neke koji pričaju, najavljuju neke krizne scenarije za izbore. Yes, it started. Počela izborna kampanja. Već imamo 5 kandidatura ovih dana. Ko će biti predsjednik? To, kao da je predsjednik u državi baš nešto ono. Mada jeste bitno ako si predsjednik stranke. Odošli na mladi ljudi. Naši mladi ljudi u vašu Europu. Čekajući Europu ovdje, mladi ljudi su izgubili živce. Ne mogu više da čekaju, nemaju nade i odlaze masovno u Europu. To je dobro za vas i strašno loše za ovu zemlju. Baš loše. Još čekamo kolegu da završi istraživanje, jednog kolegu našega koji ima podatak preko CIPS-ovih, utvrđuje ga preko CIPS-a da u zemlji u ovom momentu ne živi više od 2,5 miliona ljudi. Što je katastrofalan podatak od 3,700, 500, 600, koliko je po popisu. Dakle, to je katastrofalno. Ti 2,5 većina su stariji ljudi. To je već kataklizma. To je već pitanje kada će se sistem možda i urušiti totalno. Nema ko da radi. You're right, of course, but I also think it's important to try to have a positive narrative. Ne, ali istovremeno mislim da ako ništa treba pokušati malo mijenjati taj narativ, da bude malo pozitivniji. Većina ljudi, pogotovo mladih ljudi koji sam upoznao, zapravo i žele da ostanu u BiH kada bi bilo odgovarajućih prilika. Istovremeno i previše ljudi je suviše pesimistično. To je jedna od najvećih prepreka. Ljudi jednostavno ne vjeruju da se stvari mogu promijeniti. Što se toga tiče, malo je toga što mi možemo uraditi da to promijenimo. Ali to je malo sada i stvar mentaliteta koji je možda rezultat nekih 20 godina, iluzija, lažnih nada i težnji. Opet, ako pogledamo zadnje neke 2 godine, dosta je pozitivnih naznaka bilo, ali isto tako korak ili 2 naprijed napravite i onda se neka kriza pojavi. Meni je to neobjašnjivo, ali evo, reći ću vam... To radi i politika i opozicija. Svi ko se bave politikom to rade da bi sebi dali na značaju ili da bi ostali na vlasti. To je, kako bih vam rekao, to je dosadan fol koji traje više od 26 godina. Jedan od tih folova ostanka na vlasti je nekima bio i rat, nekima su konstantne krize. Suštinski, nažalost, imamo, bez obzira ko dolazi na vlast, ko se smjenjuje, zajednički politički mentalni sklop toga. Uhvatio sam fotelju i neću da mrnem odavde. To nas ubije. To nema odgovornosti, savjesti. Nema čak ni ambicije da neko ostane zabilježen, ako historijski, da je nešto dobro napravio za 4 godine i ode sa te funkcije. To je nekako balkansko prokletstvo. Za kraj sam vam ostavio u konceptu jutros
jedno pitanje koje je u stvari najava za sljedeći prilog, a odjava gostovanja, ali poslije tog terorizma u Švedskoj ima li smisla, ali to ima. Jesmo li mi, Bosna i Hercegovina, sigurna zemlja? Državni ministar sigurnosti uporno govori da jesmo. Susjeti kažu da nismo. I komšije kažu da nismo, znači istok i zapad. Kako vi to osjećate ovdje? Je li sigurno ovo ili nije sigurno? Well, there are different threats, of course, and it's not all about terrorism. Prijetnje koje postoje su različite. Nije svaka prijetnja terorizam, imate i organizirani kriminal koji je, nažalost, snažno prisutan u ovom dijelu evropskog kontinenta, ali imate i sve te prijetnje i kod nas. Mi smo, recimo, zabrinuti zbog nezakonite trgovine, odnosno krijumčarenja oružjem. Na primjer, u Briselu možete za par stotina eura kupiti kalašnikov koji potiče sa ovih prostora ovdje, ne znam koja cijena i kako ih možete prokrimčariti. Čariti. Dakle, različiti oblici su prisutni. Balkan nije stabilan koliko bi neko možda želio, ali krenuli smo sa pričom o Siriji, krenuli smo sa Štokholmom, mislim, daleko je od Štokholma do Sirije, a vi ste negdje na polovici tog puta. Ono što je važno je da ovi prostori ne ostanu zanemareni, da postanete članica Evropske unije, da vas tretiramo kao jedan blok, ako to mogu tako reći, naravno podrazumijevajući da mi imamo određene standarde koje svi moraju ispunjavati. Sad smo baš evo skoro imali posjetu visokih dužnosnika Evropske unije početkom sedmice koji su razgovarali upravo po ovim pitanjima terorizma, sigurnosti i tako dalje, ali generalno kada se pogleda šta je Bosna i Hercegovina uradila, na primjer, u smislu postupanja sa borcima ili stranim borcima koji se vraćaju sa ratišta, uključujući i Siriju, je dosta dobar u poređenju sa prosjekom u Evropskoj uniji. Naravno da se uvijek treba raditi još i više i još i bolje. Vidjeli smo šta se desilo evo danas u Štokholmu, u Briselu, u prošle godine. Znači, može se desiti bilo gdje, uključujući BiH, niko se ne može u potpunosti i uvijek zaštititi. Ja zaista moram pohvaliti domaće vlasti koje su jako ozbiljne pristupile ovim problemima, koje pokušavaju da prate sve one pojedince koji su eventualno bili u kontaktima sa svim stranim borcima, pod uslovom naravno da ne uspostavite neki režim gdje će se svaki pojedinac provjeravati, ali moramo više raditi zajedno. Ne znam da kažem da li lijepo, nekako, ali precizno ste opisali Bosnu i Hercegovinu. Gospodin Vigemark je bio, pošto ga dosta na početku karijere, novinar, zato je malo otvoreniji od klasičnih diplomata. Dugo je na ovim prostorima, bio je prije 27 godina, 6-7 godina. Dakle, Bosna i Hercegovina je negdje between, između Rusije, Amerike, Rusije i Europe, Švedske i Sirije. To je nekako sudbina. Hvala vam, gospodine Vigemark. Hvala. Hvala.